Dobar dan. Gledate Centralni dnevnik. Slijede najvažnije vijesti. Duško Knežević započeo davanje iskaza u slučaju Ničija kuća, tvrdi za Novu njegov advokat Zdravko Đukanović, dodajući da su upravo njegova saznanja vezana za pretrese na toj lokaciji. Duško Knežević je promenio svoje stanovište i odlučio da to iznese. Ostavljamo dalje postupanje na odluku tužilaštvu i drugim nadležnim državnim organima. Bez dogovora na kolegijumu predsjednika Skupštine, da li će ministar pravde Andrej Milović moći da govori na sjednici na kojoj se bude odlučivalo o njegovoj smjeni? Novi pokušaj odbornika Pokreta Evropa Sada i Pokreta za Podgoricu da nađu rješenje političke krize u susret roku koji ističe u ponedjeljak ili u Podgorici slijede vanredni izbori. Počela akcija recikliranja udžbenika i svesaka u osnovnim školama. Od prikupljenog materijala opremit će se dvorište jedne ili više škola. Ova akcija ima za cilj da se razvije svijest kod učenika da preradom otpada, odnosno da je prerada otpada jedan od ključnih segmenata u očuvanju i zaštiti životne sredine. Sigurno sam da svi kod kuće imamo tako neke sveske knjige koje ne znamo šta ćemo sa njima i onda bismo trebali da ih sačuvamo i donesemo. Utakmicom između Njemačke i Škotske u 21 sat večeras počinje evropsko fudbalsko prvenstvo u Njemačkoj. Svakako je najbitnije da počnemo sa pobjedom. Dobro smo pripremljeni i spremni za meč protiv Njemačke. Za vikend pretežno sunčano, u popodnevnim satima moguće na oblačenje. Oko 17 sati u Skupštini glavnog grada počeo je još jedan sastanak sadašnjih i bivših članova Pokreta Evropa Sad, koji je završen nakon nepunih sat vremena. Oni su još jednom pokušali da riješe političku krizu koja traje već neko vrijeme, ali po svemu sudeći ni danas nisu uspjeli. Više informacija kazat će nam naša Danica Bogdanović. Danice, šta su učesnici sastanka kazali novinarima? Hoće li podgorička vlast opstati ili ćemo imati nove izbore? Jelena, sastanak Pokreta Evropa Sad i Pokreta za Podgoricu završen je, kao što si kazala, nepunih sat od njegovog početka. Sastanak je prvi napustio PES-ov Vasilije Čarapić, koji nije želio da govori za medije, a onda su izašli i predstavnici Pokreta za Podgoricu. Njihova Nađa Ljiljanić nam je kazala da su na današnjem sastanku doživjeli velike uvrede, da je čitav proces pregovora bio farsa i da su odbili sve ponuđene funkcije. Zbog toga će, kako je rekla, inicirati skraćenje mandata Skupštini glavnog grada. Ovo je bio jedan u nizu njihovih susreta u pokušaju da nađu zajednički jezik i riješe krizu vlasti nastalu njihovim razlazom. Rezultate današnjih pregovora trebalo je da prezentuju na narednom sastanku parlamentarne većine u Skupštini glavnog grada, koji je zakazan za ponedjeljak, a koji im je kao rok postavio i ostatak vladajuće većine. Spekulisalo se i da već postoji dogovor novoformiranog kluba sa opozicijom da se novi izbori održe 22. septembra. Prema nezvaničnim informacijama, Pokret za Podgoricu ima problem da smijeni vlast sa DPS-om, ali ne i sa SD-om. Odbornik SD-a Miloš Mašković je prije dva dana objavio da je spremna inicijativa za razrješenje gradonačelnice Olivere Injaca da privode kraju i drugu za skraćenje mandata lokalnom parlamentu. Za sami kraj ću samo podsjetiti da je pet odbornika Pokreta za Podgoricu istupilo iz PES-a, kada je to učinio i predsjednik države Jakov Milatović, te da za njihovo ovakvo djelovanje Pokret Evropa Sad optužuje upravo Milatovića. Toliko za sada. Studio. Hvala ti, Danice. Bila je to naša Danica Bogdanović, koja prati pregovore bivših i sadašnjih članova Pokreta Evropa Sad oko razrješenja krize podgoričke vlasti, a sastanak je, kao što ste čuli, i danas bio neuspješan. A na današnjoj sjednici kolegijuma predsjednika Skupštine rečeno je da po poslovniku nije moguće da se ministar pravde Andrej Milović obrati na zasjedanju parlamenta kada se bude razgovaralo o prijedlogu za njegovu smjenu. Da bi se Milović obratio na sjednici, potrebna je saglasnost koja ne postoji, jer se Pokret Evropa Sad poziva na poslovnik koji to ne dozvoljava. Prijedlog da se Milović obrati podržali su na sjednici kolegijuma predstavnici DPS-a, Bošnjačke stranke, SDA, URE i HGI-a. Rani predsjednik Skupštine Aleksa Bečić je omogućio bivšem ministru pravde Vladimiru Leposaviću obraćanje u završnoj riječi, dok je postojala i praksa kada to nije omogućeno Vanji Ćalović-Marković i Ireni Radović. Podsjetimo, premijer Milojko Spajić dostavio je u utorak Skupštini prijedlog za razrješenje ministra pravde Andreja Milovića.
Advokat biznismena i vlasnika Atlas grupe Duška Kneževića Zdravko Đukanović kaže da je njegov branjenik započeo davanje iskaza u slučaju ničija kuća, te da su njegova saznanja direktno vezana za pretres na toj lokaciji u prethodna dva dana. Iako je Knežević prvobitno bio protiv toga da sarađuje sa SDT-om u slučaju ničije kuće i prvog miliona, dok je u pritvoru, Đukanović za Novu kaže da je nakon konsultacija sa njim promijenio mišljenje i da će uskoro dokazati da je sporna kuća vlasništvo Mila Đukanovića. U NVO sektoru, ali i novinari koji se bave ovom oblašću, saglasni su da je dobro što su stvari pomjerile sa mrtve tačke, ali da je nezahvalno govoriti i teško procijeniti da li se najnovim pretresima steže obruč oko Đukanovića, kako su pojedini mediji pisali. Detaljnije Irena Radulović. Pretres ničije kuće u elitnom naselju pod Goricom po svemu sudeći označuje novu fazu istrage koju sprovodi specijalno državno tužilaštvo. Predmet je, kako je potvrdio glavni specijalni tužilac Vladimir Novović, formiran, a iskaz koji će tužilaštvu pomoći u istrazi dao je i uhapšeni predsjednik Atlas grupe Duško Knežević. Iako ničija kuća nije ničija, nego nečija, na papiru podgoričkog biznismena Vladana Ivanovića, Knežević godinama tvrdi da ima dokaze da je Ivanović samo formalni vlasnik, a da je luksuzna vila pod Goricom u vlasništvu bivšeg šefa režima Mila Đukanovića. To je u svom iskazu navodno rekao i pred tužiocima, a prema riječima njegovog advokata Zdravka Đukanovića, uskoro će i dokazati. Ničija kuća jeste kuća Mila Đukanovića, a ne Ivanovića, kako se netačno prenosi. Mi ne ulazimo u navode njegove odbrane od gospodina Ivanovića koji to tako saopštavaju, ali je smisao toga da se ne samo netačno informiše javnost, nego da se zaštiti Milo Đukanović od daljeg postupka pred specijalnim državnim tužilaštvom. Saznanja Duška Kneževića su direktno vezana za ovaj postupak i mi smo, da kažem, započeli sa davanjem iskaza. Mi u ovom momentu ne možemo dalje da govorimo o tome, ali u svakom slučaju Duško će u skorije vreme izneti svoje saznanja i dokaze specijalnom državnom tužilaštvu u Podgorici. Nakon što je Duško Knežević odbio ponudu SDT-a da svjedoči u aferama ničija kuća i prvi milion dok je u pritvoru, što je u javnosti doživljeno kao trgovina, ja vama informacije, vi meni slobodu, advokat Đukanović kaže da je njegov branjenik ipak odlučio da progovori i iz puške ćelije. Nakon naših konsultacija Duško Knežević je promenio svoje stanovište i odlučio da to iznese. Ostavljamo dalje postupanje na odluku tužilaštvu i drugim nadležnim državnim organima. Duško će izneti svoje saznanje vezano za ničiju kuću i prvi milion, a ostalim postupcima koji se vode izneće nakon provođenja ovih postupaka, ova dva postupka koje sam naveo. Da li se upadom u ničiju kuću obruč oko bivšeg predsjednika Crne Gore Mila Đukanovića steže za Ines Mrdović iz akcije za socijalnu pravdu u ovom trenutku je teško procijeniti. Ono što se može vidjeti jeste da su se stvari pomjerile sa, uslovno rečeno, mrtve tačke kada je ovaj slučaj u pitanju. Vrlo moguće da su neka saznanja stigla i od Kneževića, makar kroz samo tu izjavu. U svakom slučaju, javnost željno iščekuje šta će biti epilog ovog čitavog slučaja. Ja bih ipak sačekala da vrijeme pokaže i da te aktivnosti koje trenutno preduzima tužilaštvo zajedno sa policijom, da nam to pokaže da li postoje odgovarajući opipljivi dokazi koji mogu Mila Đukanovića da povežu. Evidentno je, kaže novinarka Jelena Jovanović, da pretresom ničije kuće tužilaštvo nešto traži i nada se da će javnost u skorije vrijeme imati informaciju o tome. Ne znam da li je ovo uvod u bilo čije hapšenje, ali svakako mislim da je konačno došlo vrijeme da neko, a to ne može uraditi niko drugi osim specijalno državno tužilaštvo, stavi tačku na 20-godišnju priču o tome da li je ili nije Milo Đukanović nešto uradio, jer smo mi samo mogli da nagađamo. Sada imamo tabor koji vjeruje da je istina ono što priča Duško Knežević i drugi koji vjeruje da to nije istina, da je istina ono što priča vlasnik kuće, gospodin Ivanović. Ko je od njih u pravu, nadam se da će tužilaštvo vrlo brzo izaći sa konstatacijom. Istog mišljenja je i Mrdović, koja vjeruje da SDT ima opipljive dokaze koji mogu dovesti do razrješenja cijelog slučaja. Mnogo je ovdje nekih koincidencija, odnosno nekih stvari koje
da kažem, bacaju prašinu na čitav slučaj i negdje ukazuju da je tu na neki način i Đukanović upleten. Sama činjenica da je on prije nekoliko godina govorio o mogućnosti da on u nekom času postane vlasnik te kuće je indikativna sama po sebi, ali je naravno najviše indikativno to što su optužbe od njegovog nekadašnjeg bliskog poslovnog, da kažem, saradnika Kneževića koji je sada u pritvoru. Jovanović smatra da bi bilo dobro za SDT da Knežević te dokaze iznese što prije. Bila je jedna vrlo znakovita izjava glavnog specijalnog tužioca upravo kod kolege Komnenića, a to je da su oni našli osnov sumnje u tokom pretresa jednog od telefona. I mislim da je to upravo bilo polazna tačka da traže to što traže u kući koja se kolokvijalno zove ničija kuća. Jovanović na kraju zaključuje. Ukoliko nastave da rade tempo koji do sada rade, svakako ja vjerujem da nam prestoji uzbudljivo ljeto. Potpredsjednik vlade za ekonomsku politiku i ministar ekonomskog razvoja Nik Đeljaša i kazao je da je interes države da Sveti Stefan bude otvoren. U saopštenju navodi da im dijeli nastojanje da grad hotel bude valorizovan u punom kapacitetu i da ima puno razumijevanje u vezi sa ponovljenim zahtjevom mještana Pržna i Svetog Stefana o raskidu ugovora sa kompanijom Adriatic Properties, a koji se odnosi na zakup Svetog Stefana. Mještani su najavili da će blokirati ulaz u Budvu naredne sedmice ako država ne preuzme sveca. Još jednom pozivam zakupca Adriatic Properties da poštuje odredbe ugovora i shodno istom otvori Sveti Stefan. U suprotnom će vlada, to jest resorno ministarstvo, preduzeti sve zakonom predviđene mogućnosti da zaštitimo interes države Crne Gore, a interes je da Sveti Stefan bude otvoren. Vlada koja je naslijedila ovo kao neriješeno pitanje iz minulog perioda ima i želju i kapacitet da obezbijedi poštovanje ugovora, ali neće i ne može prihvatiti ništa mimo onoga što je predviđeno zakonom ima Crne Gore. U tom smislu, još jednom, uz puno razumijevanje zahtjeva mještana, pozivamo na poštovanje odredbi ugovora o zakupu uz podrazumijevajuće poštovanje pozitivnih zakonskih propisa. Crna Gora je po indeksu ekonomskih sloboda u grupi neslobodnih zemalja, saopšteno je na otvaranju 11. regionalnog samita ministara financija, guvernera i direktora poreskih uprava zemalja Zapadnog Balkana, koju organizuje Savez ekonomista Srbije. Vršilac dužnosti direktora Poreske uprave Sava Laketić kaže da je cilj proširiti bazu poreskih obveznika, a nedostatak kadra jedan je od problema i u upravama u regionu. Uprkos turbulentnoj geopolitičkoj situaciji, svjetska ekonomija nije doživjela dramatičan pad, a globalna recesija se nije dogodila, kaže predsjednik Saveza ekonomista Srbije Aleksandar Vlahović. Vlahović je podsjetio da je Zapadni Balkan imao relativno dobar rast u 2022. godini, ali i da je u 2023. došlo do usporavanja kada se ostvaruje prosječni rast od 2,6%. Sve zemlje prema Heritage fondaciji rangirane Zapadnog Balkana kao delimično slobodne s aspekta ekonomskih sloboda, pri čemu je Crna Gora bitno pokvarila svoju poziciju i ona se nalazi u grupi uglavnom neslobodnih zemalja. Kada je u pitanju korupcija, Crna Gora nije dodatno pokvarila svoju poziciju, dodaje Vlahović. Vidimo da je situacija još lošija, izuzev u Crnoj Gori i, rekao bih, u Severnoj Makedoniji, da je ovaj region sa aspekta izveštaja Transparency International percepciran kao region u kome je korupcija jedan od gorućih problema. Čisto poređenja, Hrvatska je na 57. mestu, Slovenija na 42. Kina na 76. mestu, dakle ima jednu dosta dobru poziciju, a Rusija na 141. mestu. Na konferenciji je gosti Sava Laketić, vršilac dužnosti direktora Poreske uprave Crne Gore, koji kaže da je nedostatak kadra glavni problem, a prosječna starost zaposlenih je čak 56 godina. Definitivno imamo mnogo izazova, optimista sam da ćemo uz rad i trud i podršku drugih institucija u zemlji moći da izađemo na kraj sa svim tim problemima i da ćemo moći da na prvom mjestu proširimo bazu poreskih obveznika, a zatim i da povećamo u krajnjem i naplatu prihoda. Ljudi fali i u Poreskoj upravi Srbije. Nama u ovom trenutku fali negde oko 50% ljudi u odnosu na sistematizovana radna mesta.
Taj broj se nadomešćuje pojačanom aktivnošću preostalih, ali i većim stepenom digitalizacije i automatizacije, odnosno zapravo pokušamo da mašinama, odnosno radom mašinama, mašina nadoknadimo taj manjak zaposlenih. 11. regionalni samit ministara financija, guvernera i direktora poreskih uprava zemalja Zapadnog Balkana organizuje Savez ekonomista Srbije, a za sutra je planiran panel guvernera centralnih banaka regiona. Crnoj Gori je neophodna strategija u razvoju turizma, kaže direktor Olimpijskog centra Jahorina Dejan Ljevnajić. Napominje da je neophodno ulagati u infrastrukturu, ali i ljude kako bi na adekvatan način prezentovali posebnosti domaćeg područja. Sa Ljevnajićem je razgovarala Jelena Krivokapić. Crna Gora ima najveći potencijal u razvoju planinskog turizma, kaže direktor Olimpijskog centra Jahorina Dejan Ljevnajić u razgovoru za Novu. Kao glavnu prednost navodi blizinu mora i planina, no bez obzira na prirodne ljepote, u ovu djelatnost se, kaže, mora ulagati. Trebalo bi, dodaje, krenuti od sistema za osnježavanje s obzirom na ovogodišnji izostanak snijega i sve toplije zime. To je jedino rešenje ulaganja u sistem za osnježavanje i na taj način bi se sigurno produžila sezona i sistemom za osnežavanje vi dajete garanciju ne samo skijašu da će biti skijanja, nego dajete garanciju i onome koji će uložiti u nekretninu u tom planinskom ski centru i biti doći kao investitor pre svega ili investirati u apartman pa da ga izdaje. Da bi privukli i zadržali goste, neophodna je, kaže, i bolja povezanost ski centara. Treba težiti u budućnosti spajanju od Mojkovca, Bijelog polja, Kolašina i s druge strane Kolašin i Andrijevicu, jer skijaši su vam klijentela koji su u svakoj državi ovdje u regionu sa najvišim primanjima i oni idu tamo gdje je najbolje. Oni hoće najbolju uslugu, najbolji kvalitet. I poenta je da postoji što veći broj kilometara staza kada on dođe da bi dobio taj jak, snažan paket. Paralelno sa infrastrukturom, navodi, neophodno je ulagati i u radnu snagu i edukaciju iste. Mi smo sad trenutno u periodu kada je lakše naći sredstva nego ljudi u ovom našem poslu. I vi možete uložiti u žičaru 10 miliona, ali ako pored nje nemamo stručno osoblje, onda ta žičara nema nikakvu vrednost i ona se ne valorizuje uopšte. No bitnu ulogu, pojašnjava, ima i cjenovna politika. Poenta turizma je upravo u autentičnosti. Znači, nije poenta da mi na planini u Crnoj Gori pijemo vino iz Italije, Francuske, Srbije ili Bosne i Hercegovine. Poenta je upravo da pije domaće crnogorsko vino, domaći crnogorski kačamak, domaći crnogorski sir. Znači, turisti žele da probaju to što je autentično. I onda kolika da treba da bude u svemu tome i dobit, moramo gledati dugoročno, a ne da kažem ljudi da idu da se obogate za jednu sezonu u Italiji, u Madoni di Campiglio, espresso i piće jedno su 3,5 evra, na Jahorini skoro 10. Znači, nije to normalno i ne može niko da me ubedi da je kod nas to skuplje. Kod nas može biti samo jeftinije obzirom da je radna snaga manje plaćena. Zaključuje da je turizam osjetljiva grana koja tangira svaku granu privrede i podstiče njen razvoj, te da ga je potrebno razvijati na održiv način uz očuvanje prirode. Demokrate predlažu zakon po kom će stanovnici koji žive u opštini Bar sjeverno od tunela Sozina, a rade južno od njega, biti oslobođeni plaćanja putarine za prolazak kroz tunel, kao i oni koji žive južno od naplatne rampe, a imaju nekretninu sjeverno od nje. To je na konferenciji za medije kazao njihov poslanik Momčilo Leković. On je istakao da već neko vrijeme Vir Pazar nema apoteku, a da je ovaj problem privremeno rješavan time što je opština Bar refundirala troškove tunela. Leković je kazao da bi na ovaj način došlo do unapređenja Vir Pazara i okoline, ali i da će doći do izjednačavanja građana tog dijela sa građanima iz ostalih dijelova te opštine. Usvajanjem ovog predloga, pored postojećih kategorija, naknadu neće plaćati ni vozila čiji vlasnici imaju prebivalište na teritoriji opštine Bar, koji žive na adresi stanovanja koja pripada području opštine Bar sjeverno od naplatne rampe tunela Sozina do teritorijalnih granica opštine Bar sa opštinama Budva, Cetinje, Cveta i Ulcinj, kao i vozila čiji vlasnici imaju prebivalište na teritoriji opštine Bar
i koji žive na adresi stanovanja koja pripada području opštine bar južno od naplatne rampe tunela Sozina, a koji su zaposleni kod poslodavca čije se poslovne prostorije nalaze na dijelu teritorije opštine bar sjeverno od naplatne rampe tunela Sozina do teritorijalnih granica opštine bar sa opštinama Budva, Cetinje, Zeta i Ucinj. O praćenju i snimanju nepodobnih aktivista u Srbiji uglavnom se samo priča. Ipak u Kraljevu su pripadnici bezbjednostnih službi snimljeni na djelu. Žrtva špijuniranja bio je jedan opozicioni aktivista koji je snimio one koji su njega snimali, a sve je objavio Nedjeljnik Radar. Prilog kolega sa N1 Beograd. Ovaj snimak nastao je desetak dana pre decembarskih izbora u jednoj kraljevačkoj kafani. Tu se aktivista lokalnog fronta sastao sa predstavnicima OEPS-a i britanske ambasade, ali za stolom u neposrednoj blizini bili su agenti bezbednostnih službi, koji su ga, kako tvrdi, snimali. Toliko bilo uočljivo i upadljivo da tako neko dođe pored nas, stavi one laptop torbice sa objektivima, da bukvalno nismo mogli ni da ih ne primetimo, ali nismo ni želili da ih ignorišemo. Malo je bilo dosta da se ponašam samo kao Kunić u njihovim nastojanjima da nas oblate. Voštenić je objasnio da je njegov snimak objavio Nedeljnik Radar 6 meseci kasnije, zbog toga što se novinar Vuk Cvijić zainteresovao za slučaj. Nije se ovaj aktivista sa ljudima koji su zaduženi da prate izbore sastajao tajno, ali je vlast to zloupotrebila. Oni su pravili fotografije i onda su delili letke po Kraljevu sa svim tim opisima koje su predstavnici ove vlasti ostalom koristili i 90. godina taj narativ o stranim plaćenicima i izdajnicima. Jer oni nisu strani plaćenici i izdajnici kad se viđaju sa predstavnicima drugih država, ali ako se vidi bilo ko drugi sem njih, on je strani plaćenik. I to je narativ totalitarne države. Pre 9 meseci Voštinić je imao nezgodu u kojoj ga je automobil skoro bez kočenja udario na biciklu. A to je predstavljeno na sasvim drugačiji način. A postupak je i dalje u fazi istrage. U slučaju Peđe Voštinića trebalo i podsjetiti da je u septembru prošle godine pao sa bicikla, automobil ga je pao sa bicikla. I da je Voštinić tad pretrpeo povrede i da nadležne institucije recimo nisu konstatovale sva oštećenja na njegovom biciklu. Nije ovo bio prvi put da su se nepozvano društvu aktivista približili tajni agenti. Voštinić kaže da ga njihovo prisustvo, praćenje i snimanje ne iznenađuje. Država sve vreme promoviše virtuelne, nevidljive neprijatelje koji ovde prete Srbiji i njenim građanima, ali na lokalu ti neprijatelji moraju da budu devirtualizovani, moraju da budu otelotvoreni i oni moraju da imaju ime i prezime. Ono što su meni najteže uradili je da ja više ne razmišljam kao normalan, slobodan čovjek. Ana Novaković, N1 Beograd. Ukrajina neće prihvatiti uslove Putinovog novog prijedloga za primirje koji podrazumijevaju povlačenje ukrajinskih trupa iz 4 okupirane regije i odustajanje te zemlje od članstva u NATO. Počeo je godišnji hadžiluk u Meki i zanimljive scene sa samita G7. Visoki zvaničnik Hamasa Osama Hamdan ne zna koliko je izraelskih talaca od preostalih 116 otetih još živo u pojasu Gaze. Hamdan je za CNN poručio da Izrael mora da pristane na potpuni prekid vatre prije bilo kakvih pregovora o oslobađanju talaca. On je rekao da je Hamasu potreban jasan stav Izraela da prihvata primirje, potpuno povlačenje iz Gaze i puštanje Palestinaca. Godišnji hadžiluk počeo je u Meki gdje se okupilo više od 1,5 miliona muslimanskih vjernika koji su u jeku rata u Gazi poručili da se mole za stanovnike te palestinske teritorije. Gaza je u našim srcima, u našim očima, na našim ramenima i u našim glavama. Šta god da kažemo o Gazi nije dovoljno. Pobjeda i besmrtnost za Gazu. Jedno od najvećih svjetskih vjerskih okupljanja, hadžiluk u Meki, je jedan od 5 stubova islama. Od svih muslimana se traži da ga izvrše barem jednom u životu ako su fizički i financijski sposobni.
Ruski predsjednik Vladimir Putin kazao je da će pregovarati sa Ukrajinom u slučaju povlačenja ukrajinskih snaga iz 4 regiona za koje tvrdi da su ruska teritorija i kada Kijev odustane od pridruživanja NATO-u. Ova poruka predstavlja de facto zahtjev za predaju Ukrajine, čiji je cilj očuvanje teritorijalnog integriteta i suvereniteta. Čim Kijev počne povlačenje trupa iz regiona Donjecka, Luganska, Hersona i Zaporožja i pošto obavijesti da odustaje od plana za ulazak u NATO, odmah ćemo istog trenutka dati naređenje o prekidu vatre i za početak pregovora. Naravno, prava, slobode i interesi našeg naroda moraju biti osigurani. Putin je govorio pred zvaničnicima Ruskog ministarstva spoljnih poslova u oči mirovne konferencije o Ukrajini u Švajcarskoj, gdje Rusija nije pozvana. Lideri G7 podigli su atmosferu na samitu u Italiji, pjevajući rođendansku pjesmu njemačkom kancelaru Olafu Scholzu tokom pauze na inicijativu predsjednika Sjedinjenih Država Josefa Bajdena. To je tradicija u porodici Bajden. Morate da pjevate srećan rođendan. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Olaf. Happy birthday to you. Ponovo domaće teme, počela je akcija recikliranja udžbenika i svesaka u osnovnim školama. Ministarstvo prosvjete, nauke i inovacije u saradnji sa Deponijom DOO i Udruženjem roditelji ima za cilj da se ovom akcijom podigne svijest o značaju recikliranja i očuvanju životne sredine među učenicima, nastavnicima i roditeljima. Đaci će i u ponedjeljak moći da doniraju knjige za reciklažu, od kojih će biti opremljeno dvorište jedne ili više škola u zavisnosti od prikupljenog materijala. Priča Jovane Radulović. Učenici oko 100 crnogorskih škola imali su danas priliku, ali će moći i u ponedjeljak da donesu udžbenike i sveske koje žele da doniraju za reciklažu. Direktorica osnovne škole Pavle Rovinski, jedna od škole koja se pridružila prikupljanju školskog materijala, ističe da ovom akcijom djeca uče da i otpad ima svoju vrijednost. Ova akcija ima za cilj da se razvije svijest kod učenika da preradom otpada, odnosno da je prerada otpada jedan od ključnih segmenata u očuvanju i zaštiti životne sredine. Znamo da jedan čovjek ne može promijeniti svijet, ali da zajednici itekako može pokušati da izazove tu promjenu i da osjeti efekte neke promjene. Djecu također učimo i da svaki otpad ima svoju vrijednost. Osnovci sa kojima smo razgovarali kazali su za Novu da su se rado odazvali ovoj donaciji. Donio sam nekoliko udžbenika i radnih sveski koje mi neće trebati sljedeće godine. Nadam se da će reciklaža pomoći djeci koje ne mogu da pridobiju knjige i radne sveske i zbirke i ostale knjige. Ovo je mnogo dobar projekat i mnogo mi drago i treba češće da se održava, zato što ovo kod nas razvija da čuvamo planetu i da recikliramo, zato što planeta je jedna. Ja i moji drugari smo isto donijeli knjige i sveske stare udžbenike koje ne koristimo i mislimo da je ovo mnogo značajno za nas. Donijela sam po neke knjige i radne sveske koje mi neće trebati za 8. razred, zato što mislim da je to korisno za djecu koja ne mogu da priušte te knjige i koji ih nemaju. I mislim da je ovo dobra stvar za reciklažu. Sigurno sam da svi kod kuće imamo tako neke sveske knjige koje ne znamo šta ćemo sa njima i onda bismo trebali da ih sačuvamo i donesemo. Ja sam naravno donijela to jer mislim da to veoma pomaže školi i razvijanju. Deponija DOO obići će od 18. do 25. juna sve škole koje su učestvovale u ovoj akciji i preuzeti donacije. U zavisnosti od količine prikupljenog materijala, po dogovoru sa Ministarstvom prosvjete, bit će opremljeno dvorište jedne ili više škola. Nećemo ove godine naći udžbenike i sveske pored kontejnera. To su udžbenici obično koji su ranije završavali na sanitarnim kadama, ali ovom akcijom ćemo to da spriječimo. Efekti ove akcije su višestruki. Ovom akcijom ćemo spriječiti potrošnju električne energije, vode, radimo na smanjenju potrošnje naših dragocenih resursa. Ono što je važno jeste i da kažem da ovakvim sistematskim i organizovanim djelovanjem utičemo na to da podižemo ekološku svijest i savjest i isto tako na edukaciju naših najmlađih. Direktorica osnovne škole Pavle Rovinski istakla je da će djeca za uzvrat dobiti besplatne udžbenike iz kojih će učiti gradivo za sljedeću školsku godinu. A
Agencija za elektronske medije predstavila je strip i crteni film Cyber sa Cyberom posvećen jačanju medijske pismenosti kod djece. Ova inicijativa agencije ima za cilj da jača kritičko mišljenje kod najmlađih i doprinosi boljem razumijevanju medijskih sadržaja. Edukacijom kroz zabavu, strip i dva nastavka crtanog filma će djeci pružiti neophodne alate i znanja za bolje snalaženje u savremenom medijskom okruženju. Naša djeca odrastaju u digitalnom dobu sa mnoštvom informacija koje, uz mnoštvo medija koje predstavljaju odličan način za učenje, za zabavu, komunikaciju, ali s druge strane suočavaju se sa značajnim izazovima kojih vrlo često i nisu svjesni. Zbog toga je upravo ključno da djeca od ranog uzrasta razvijaju vještine medijske pismenosti, da znaju kako da prepoznaju pouzdane informacije i kako da se ponašaju u online svijetu. Ova najnovija aktivnost agencije naslanja se na nedavno predstavljeno istraživanje medijska pismenost u Crnoj Gori, koju je podržala misija OEBS-a u Crnoj Gori, a koju je Agencija za elektronske medije predstavila u saradnji sa Ministarstvom kulture i medija. I to istraživanje obuhvata stavove građana i građanki u nizu pitanja koji se tiču medijske pismenosti, ali o njihovim navikama koji se tiču svakodnevnog konzumiranja medijskog sadržaja. Podsjetio bih na jednu dobru činjenicu iz tog istraživanja, da 92% građana i građanki smatra da je medijska pismenost od velike važnosti. O sportu će Milosav Milatović. Milosave, večeras kreće fudbalski spektakl. Tako, Elena, počinje evropsko prvenstvo koje smo svi čekali. Ljubitelji najvažnije sportne stvari na svijetu željno su čekali početak evropskog prvenstva. Sve kreće večeras iz Minhena gdje domaćin dočekuje Škotsku. Nakon svečanog otvaranja, prvi meč šampionata igraju jedan od favorita turnira Njemačka, koja će pokušati da obuzda inspirativne Škote. Sve je spremno za otvaranje evropskog prvenstva u Njemačkoj, a kako to dolikuje, upravo će domaćin šampionata prvi na teren večeras od 21 sat protiv neugodne Škotske. Panceri su naravno favorit u okviru grupe A i sve osim pobjede bilo bi veliko iznenađenje. Nagelsmanov tim želi da vrati velikana na staze stare slave, a poznato je da elfi na posljednjim velikim turnirima nisu blistali. Šta više, sama završnica za njih je bila misaona imenica. Mnogo sumnje ima i u njemačkog selektora koji tek treba da opravda ukazano povjerenje. Ne želim da pričam o prošlosti, mislim da je najvažnije to da znamo gdje želimo da stignemo. Sada pokušavamo da podignemo tim i da igramo bolje kako bi ostvarili bolji rezultat u odnosu na prošla takmičenja. Svakako je najbitnije da počnemo sa pobjedom. Škoti su zaposjeli Njemačku. Po nekim podacima stiglo ih je oko 200.000 i žele da budu 12. igrač svoje reprezentacije koja ima svoje šanse u ovoj grupi. Mnogo smo čekali ovu utakmicu, čini se kao da je prošla vječnost, jedva čekamo početak, a znamo kakav nas izazov očekuje. Dobro smo pripremljeni i spremni za meč protiv Njemačke. Dakle, večeras na programu samo jedna utakmica, već sutra tri duela. Od 15 sati igraće Mađarska-Švajcarska, 3 sata kasnije derbi Hrvatska-Španija, a u večernjem terminu rivali će biti Italija i Albanija. Legenda crnogorskog fudbala Janko Miročević preminuo je danas u 75. godini. Miročević je gotovo cijelu karijeru proveo u podgoričkoj budućnosti u kojoj je došao iz Titograda. On je bio dio generacije budućnosti koja je 1977. godine stigla do finala Kupa Jugoslavije kada su poraženi od Hajduka 2-0. Miročević je neizbrisiv trag ostavio i u svojoj školi fudbala kroz koje su prošle brojne generacije sadašnjih fudbalera. U nastavku gledamo i ostale aktualnosti sa fudbalske scene. Kako to obično biva kada se završi fudbalska klubska sezona, kreću transfer tračevi, zanimljive vijesti stižu iz Italije. Novi član Serije A, Como, želi da u svoje redove dovede Stevana Jovetića. Nakon što je sa Olimpijakosom osvojio Ligu konferencija i došao do prvog evropskog pehara u karijeri, gotovo sigurno odlazi iz Pireja. Biće slobodan igrač, a nakon sezone bez povreda želje mu je da se ponovo vrati u Seriju A. Jovetić je ranije nastupao, podsjetimo, za Fiorentinu i kratko Inter. Trener Coma Cesc Fabregas vjeruje u njegove kvalitete i rado bi ga imao u ekipi, baš kao i Nikolu Krstovića, špica Lečea. Iza Krstovića je solidna debitantska sezona na stadionu Via del Mare. Na 35 utakmica dao je 7 golova.
Osvojio je titulu Bosne i Hercegovini, ali misija Vasilija Terzića u klubu borca i okončana. Novopečeni prvak BiH objavio je da je sa Terzićem istekao ugovor, tako da je vezista slobodan u izboru nove sredine. Bivši kapitan budućnosti odigrao je ove sezone 25 mečeva, postigao 2 gola, od kojeg jedan za TV Špice. Podsjetimo, 6 sezona proveo je u dresu budućnosti. Nacho, dugogodišnji fudbaler Real Madrida, karijeru nastavlja u Saudijskoj Arabiji. Samo sitni detalji dijele iskusnog defanzivca od potpisa za Al Ittihad. Navodno, spreman je ugovor na 2 sezone uz godišnju platu od 20 miliona eura. Poređenja radi, na Bernabeu je zarađivao 4 puta manje. Nacho će se u Al Ittihadu pridružiti bivšem saigraču Karimu Benzemi. Košarka, naredna tema, budućnost voli, dovela prvo pojačanje za narednu sezonu. Barcelona predstavila novog trenera, dok je Olimpija Milano potvrdila dominaciju u italijanskom šampionatu. Nakon što je crnogorski šampion produžio ugovore sa Jogijem Ferelom i Fletcherom Megijem, klub je angažovao prvo pojačanje za narednu sezonu. Đorđe Jovanović, novi član budućnost volija. Navodi se da je klub, koji je kao sinonim crnogorske košarke, uvijek stremio da svakog igrača sa crnogorskim košarkaškim genom dovede u klub. Jovanović je prošao sve mlađe selekcije naše reprezentacije i bio jedan od najboljih igrača u generaciji koja je osvojila bronzanu medalju na Evropskom prvenstvu do 20 godina u Podgorici. Profesionalnu karijeru počeo je u Partizanu, gdje je sarađivao sa Željkom Obradovićem, kod kojeg je i debitovao u ABA ligi. Nakon toga je uslijedio odlazak u Sjedinjene Države. Potpisao je za Ontario Clippers razvojni tim NBA franšize Los Angeles Clippersa, koji se takmiči u G ligi. Podsjetim, ugovore za narednu sezonu imaju i Nikola Tanasković i Kenan Kamenjaš. Ugovori su istekli kapitenu Petru Popoviću, kao i Vladimiru Mihajloviću, Andriji Slavkoviću i Aleksi Iliću. Budućnost je prošlu sezonu završila sa svega jednim trofejom. Osvojila je titulu prvaka Crne Gore. Košarkaši Olimpije iz Milana po 30. put su šampioni Italije. Ekipa Messina je finalnu seriju protiv Virtusa iz Bolonje dobila sa konačnih 3-1, a duel sinoć u Milanu završen je rezultatom 85-73 za popularne manekene. Ispostavilo se da je ključna bila druga utakmica koju su Milanezi dobili u gostima i treću godinu zastopno podigli trofej namijenjen najboljem timu na Peninskom poluostrvu. Sjajnu partiju pružio je Nikola Mirotić sa 30 poena i 12 skokova. Sa druge strane, Isaia Cordinier predvodio je Bolognese sa 21 poenom. I dalje govorimo o košarci. Na dan kada je Real Madrid produžio ugovor sa Ćus Mateom, Barcelona je objavila da ima novog trenera. Katalonce preuzima Joan Peñaroya, koji stiže kao nasljednik Rodžera Grimaua, koji se nije proslavio u debitantskoj sezoni. Peñaroya je najbolje rezultate pravio sa San Pavlom Burgosom, sa kojim je u 2 navrata osvajao FIBA Ligu šampiona. Vodio je i Evroligaše, Valenciju i Baskoniju. Za kraj, crnogorski vaterpolo reprezentativac Dušan Matković naredne sezone igraće za Primorac, saopšteno iz Kotorskog kluba. Biće to nakon 2 sezone njegov povratak u klub, sa kojim je 2021. godine osvojio Kup Crne Gore. Jelena, sportu toliko. Hvala, Milosave. Naslove dana za kraj gledamo još jednom. Prekinut sastanak odbornika Pokreta Evropa Sad i Pokreta za Podgoricu. Nađa Ljiljanić, koja predvodi odbornike koji su napustili PES, saopštila da do dogovora nije došlo i da idu na skraćenje mandata lokalnog parlamenta. Bez dogovora na kolegijumu predsjednika Skupštine, da li će ministar pravde Andrej Milović moći da govori na sjednici na kojoj se bude odlučivalo o njegovoj smjeni? Duško Knežević započeo davanje iskaza u slučaju Ničija kuća, tvrdi za Novu njegov advokat Zdravko Đukanović, dodajući da su upravo njegova saznanja vezana za pretrese na toj lokaciji. Počela akcija recikliranja udžbenika i svesaka u osnovnim školama. Od prikupljenog materijala opremit će se dvorište jedne ili više škola. Utakmicom između Njemačke i Škotske u 21 sat večeras počinje Evropsko fudbalsko prvenstvo u Njemačkoj. Za vikend pretežno sunčano, u popodnevnim satima moguće na oblačenje. Bilo je to sve u centralnom dnevniku. Ostanite uz Novu, prijatno večer.